amigo! Gori sve! Sve se zna, klasična subota kreće, amigo! Molim se malo zaroni danas, ono, lagano! Lagano zaronice, amigo! Idemo, 4, 5, 6, 6! Rajo Valjekano, Kadiz! Kiša Rapsov je golo, amigo, je pravo tu tri više zvizni to ono, pa šta bude? Hoffenheim, Bayern! A tu je amigo na Bayern, ne bila ono! Everton, Crystal Palace! Klasični X u klasičnu šišku. Centru ide Heverle. Jedinica kod u boji. Borussia Mönchengladbach, Eintracht Frankfurt. X u šišku, nemili. I u Firenci, vrućoj, Fiorentina, Inter. Putuju bodovi ono za Milano, amigo, duja na Inter, nemila. 4, 5, 6, 6. A Žezika ulazi u klasični drinking. Bye.